Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, evo, došao je trenutak da kažemo da smo ispunili obećanje, da smo ostvarili još jednu vrijednu izbornu pobjedu u korist evropske budućnosti Crne Gore. Kako smo i najavili, u prvom i jedinom izbornom krugu osvojili smo 54% glasova svih koji su učestvovali na izborima i na taj način nadjačali zajedničke napore šest drugih protiv kandidata na ovim izborima. Ovaj izborni rezultat prije svega razumijem kao potvrdu čvrste riješenosti Crne Gore da nastavi evropskim putem, da nastavi putem dostizanja evropskog kvaliteta života za sve naše građane, da nastavi putem koji će nas dovesti do punopravnog članstva u Evropskoj uniji. Ono što sam tražio u ovoj kampanji, a tražio sam, podsjetit ću vas, da dobijemo pravo da napravimo završni korak nakon 20-godišnjeg hoda na putu ka evropskom sistemu vrijednosti, dobili smo i ubijeđen sam da nećemo iznevjeriti očekivanja građana, da ćemo u sljedećih 5 godina taj korak i napraviti i da ćemo dostići sve one rezultate koje smo planirali u tom periodu. Ovo je prilika da se zahvalim svim građanima Crne Gore koji su dali podršku mojoj kandidaturi. Prilika je svakako da kažem da veoma cijenim taj entuzijazam, tu lojalnost, tu posvećenost građana koji podržavaju ovu politiku svo ovo vrijeme. Ubijeđen sam da većina od tih ljudi imaju svakodnevne teške životne probleme, pa ipak razumiju da je ovo put u bolju budućnost, da je ovo put koji će dovesti i njih do boljeg života i do boljeg standarda za njihovu porodicu. Dakle, zahvaljujem na tom povjerenju i želim da kažem da ću biti veoma odgovoran prema toj okolnosti. Želim da se zahvalim iskreno izbornoj infrastrukturi Demokratske partije socijalista. To je jedna moćna mašina koja je i ovog puta obavila dobar posao i koja je, da kažem, puno svog entuzijazma, svoje energije ugradila u ovaj naš izborni uspjeh. Ne manje od toga, naprotiv, želim da se zahvalim koalicionim partnerima, svim našim koalicionim partnerima koji su i ovog puta pokazali iskrenu privrženost Crnoj Gori, koji su pokazali pravo partnerstvo Demokratskoj partiji socijalista i zahvaljujući tome zajedno smo poslali poruku svima i u Crnoj Gori i izvan Crne Gore da smo mi nepobjediva koalicija. Htio bih, poštovani prijatelji, da se sa ovog mjesta zahvalim i svim građanima koji su samo učestvovali na ovim izborima. Dakle, i onima koji su učestvujući na izborima doprinijeli demokratskoj proceduri i na taj način doprinijeli dalje jednoj percepciji Crne Gore kao zemlje rastuće demokratske kulture u međunarodnoj zajednici, bez obzira za koga su od predsjedničkih kandidata glasali. Kao što znate, u predizbornoj kampanji nijesam trošio vrijeme govoreći o protiv kandidatima i ovog puta ću se pridržavati tog pravila i ovog puta ću umjesto obraćanja njima se obratiti liderima opozicije koji su zapravo bili, da kažem, stvarni protivnici naše politike na ovim izborima, samo sa jednom porukom. Ovaj rezultat je toliko ubjedljiv, toliko nadmoćan da je ovo prava prilika da zaista preispitate ono što su vaša vrlo istrajna politička stanovišta, da shvatite da se ne može ništa dobro napraviti prkoseći demokratskoj volji građana Crne Gore, da se ne može ništa dobro napraviti sistematskim negiranjem i dobrih ostvarenja do kojih je Crna Gora došla tokom prethodne 2 decenije, sistematskim negiranjem rezultata koji predstavljaju izraz demokratske slobode i demokratske volje građana,
Što se nas tiče, kao i do sada, ruka je ispružena. Želimo da objedinimo crnogorske političke i ukupne društvene potencijale, da pokušamo da zajedno radimo na rešavanju svih onih izazova sa kojima se Crna Gora već danas suočava i sa kojim će se suočavati u svom budućem ekonomskom i demokratskom razvoju. Želio bih još samo da vam potvrdim sve ono što sam kazao tokom predizborne kampanje. Biće ideja vodilja mog angažmana na dužnosti predsjednika države. Dakle, želim da nastavim da predano sarađujem sa svim državnim organima u Crnoj Gori, sa svom crnogorskom društvenom zajednicom, sa jednim jedinim ciljem da u tom sadejstvu doprinesemo onome što su želje, htjenja, snovi najšireg crnogorskog društva, svakog crnogorskog građanina. Znam da svako želi da živi bolje, svako želi da obezbijedi radno mjesto, da obezbijedi bolje plate i penzije za sebe, za svoje potomstvo, svako želi da živi slobodnije, svako želi da mu država Crna Gora garantuje pravnu sigurnost, da mu garantuje bezbjednost, svako želi da imamo državne institucije koje će biti dobar servis svakom od nas. To će biti ideja vodilja koja me je i dovela da učestvujem na ovim izborima i koja me danas jako hrabri da upravo na tom fonu sa svim drugim ljudima iz državnog rukovodstva Crne Gore nastavim da doprinosim takvom dobru Crne Gore. Pred nama su mnoga iskušenja, ali želim da kažem samo da kao prioritet vidim upravo ekonomski razvoj koji treba da garantuje punu zaposlenost i rast životnog standarda ljudi. Istovremeno, kao ozbiljan izazov vidim savladavanje podjela u crnogorskom društvu. Imam čvrstu namjeru, dobru volju da pokušam da doprinesem da se te podjele prevazilaze, da se homogenizuju svi crnogorski društveni, prije svega ljudski potencijali, jer sam siguran da ćemo sa više snage moći da uspješnije savladavamo probleme koji stoje pred nama. I naravno, da na samom kraju napomenemo i to. Ova pobjeda je odlična odskočna daska za ono što slijedi. Mi u maju imamo nova izborna iskušenja, imamo izbore u velikom broju crnogorskih lokalnih zajednica, počev od glavnog grada. Želim da posebno istaknem da sam jako zadovoljan rezultatima koje smo ostvarili u mnogim lokalnim zajednicama, upravo počev od Podgorice koja je napravila odličan rezultat na ovim izborima. Tako da vjerujem da imamo odličan zalet i vjerujem da ćemo dobrim, odgovornim radom u sljedećih mjesec dana stvoriti uslove da još jednom slavimo i 20. maja i 27. maja i da nakon toga nastavimo da predano radimo, da razvijamo Crnu Goru, da vršimo mandat koji su nam građani dali na oktobarskim izborima 2016. da završimo brojne poslove koji su u toku i da 2020. na jesen, rekao bih, prisustvujemo novoj velikoj pobjedi evropske politike u Crnoj Gori. Hvala vam i živjeli.